Snažne eksplozije na Krimu, Rusi ponovo granatiraju Donjeck. Amerika šalje novu vojnu pomoć Ukrajini vrednu milijardu dolara. Sukobi u Ukrajini ušli su u 167. dan. Ruska vojska ponovo velikom snagom napada Donjeck i tvrdi da je uništila veliko skladište raketa HIMARS. Snažne eksplozije odjekuju i na Krimu. Ukrajinski predsjednik zatražio je od Evropske unije da zabrani Rusima ulazak u njihove zemlje na godinu dana. Ruska vojska nastavila je sa žestokim artiljerijskim napadima na sever i severozapad Donjecka i zauzela je posle višednevnih borbi fabriku građevinskih materijala u Soledaru. Ta fabrika je ključna za zauzimanje celog Soledara, a bila je uporište velikog broja ukrajinskih vojnika. Rusija također tvrdi da je uništila skladište oružja u blizini ukrajinskog grada Umana. Navodi se da se u skladištu nalazilo 300 raketa sastava HIMARS američke proizvodnje i haubice M777. Rusko ministarstvo odbrane tvrdi da veliki broj stranih plaćenika napušta Ukrajinu. Trenutno više stranih plaćenika beži iz Ukrajine nego što dolazi. Kao rezultat naših operacija za nešto manje od mesec dana ubijeno je skoro 600 stranih plaćenika, a najviše njih iz Gruzije i Poljske. Više od 10 snažnih eksplozija odjeknulo je na Krimu i to samo u roku od jednog minuta. Kod Novofedorovke došlo je do više snažnih eksplozija i to u blizini aerodroma ruske vojske. Očevici međutim tvrde da baza nije pogođena raketama, već da je u pitanju ili sabotaža ili nesreća, što je kasnije potvrdila i ruska vojska, navodeći da je došlo do eksplozije municije. Ministarstvo odbrane Velike Britanije tvrdi da Rusija nije uspela da obezbedi dovoljan broj pešadijskih jedinica kako bi značajnije napredovala u Donbasu. Tokom poslednjih 30 dana, ruski napad na grad Bahmut bio je njena najuspešnija akcija, ali je Rusija za to vreme uspela da napreduje samo oko 10 km. U drugim sektorima Donbasa, gde je Rusija pokušavala da se probije, njene snage nisu napredovale više od 3 km tokom perioda od 30 dana, što je gotovo sigurno znatno manje od planiranog. A ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski pozvao je zapadne zemlje da zabrane ulazak svim Rusima na godinu dana, kako bi sprečili Moskvu da aneksira još ukrajinske teritorije. Rusi treba da žive u svom svetu dok ne promene svoju filozofiju i ta mera trebalo bi da važi i za ruske državljane koji su napustili zemlju. Sada su najvažnije sankcije, zatvaranje granica, jer Rusi oduzimaju tuđu zemlju. Odgovornost za napad na Ukrajinu snosi celokupno stanovništvo Rusije. Bivši premijer Dmitrij Medvedev ocenio da je ta izjava Zelenskog zvuči kao ideja Adolfa Hitlera. Za to vreme iz Luke Černomorske isplovila su još dva broda natovarena žitaricama, čime je ukupan broj brodova dostigao 12, koja su napustila zemlju u okviru sporazuma o deblokadi ukrajinskog morskog izvoza. Brod Ocean Lion krenuo je za Južnu Koreju noseći 65.000 tona kukuruza, dok Rahmi Jagdži plovi ka Istanbulu sa 5.300 tona suncokretovog brašna. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Amerikanci poručili Ukrajini, nema isporuke raketnih sistema, imate ih dovoljno. Poljsku niko ne može da natera da deli gas sa drugim zemljama Evropske unije, niti će ona to činiti, poručuje ministarka Ana Moskva. Sjedinjene američke države neće više slati Ukrajini višecevne raketne sisteme HIMARS jer veruju da ih već imaju dovoljno. U ovom trenutku je prioritet nesmetano snabdevanje municijom, rekao je zamenik šefa Pentagona Colin Kall. Prema njegovim rečima, Ukrajina je od SAD-a dobila 16 lansera HIMARS, od Velike Britanije 3 identična sistema M270, dok se Nemačka sprema da joj prebaci još 3. Najnoviji paket vojne pomoći koji su SAD objavile u ponedeljak uključivao je dodatnu municiju za HIMARS, ali ne i same lansere. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov je tokom telefonskog razgovora sa američkim državnim sekretarom Antonijom Blinkenom rekao ranije da isporuke zapadnog oružja Ukrajini samo produžavaju sukob i agoniju kijevskog režima, kao i da umnožavaju žrtve. Deo oružja koje zapadne zemlje šalju u Ukrajini mogu bi da završi na crnom tržištu Bliskog istoka, Balkana i drugih regiona gde postoje ogromne mogućnosti za njihovu upotrebu, kao i u rukama samozvanih milicija koje vlasti ne mogu da kontrolišu, izjavio generalni direktor Ruskog saveta za međunarodne poslove Andrej Kortunov.
Ukrajina je i ranije bila zemlja u kojoj je cvetala korupcija, tako da je lako pretpostaviti da pojedino oružje nikada ni ne stigne na liniju fronta i da čitave serije završe na sivom ili crnom tržištu. Neki jednostavni sistemi mogu se dobro prodavati i na Balkanu. Lista destinacija može biti prilično raznolika, ali pre svega ovo oružje se nudi i prodaje kupcima u susedstvu, gdje je isporuka najlakša. Malokalibarsko oružje se lakše krade i lakše prodaje i tržište za njega je veliko, dok složenije naoružanje poput savremenih haubica i višestrukih raketnih sistema ima manje šanse da se pojavi na crnom tržištu. Protivvazdušna odbrana oko nuklearne elektrane Zaporožje biće ojačana nakon nekoliko dana granatiranja tog postrojenja, izjavio je načelnik vojno-civilne administracije Zaporoške oblasti Evgenij Balitski. Kako je rekao, nuklearna elektrana Zaporožje je najveća u Evropi, sada radi normalno i oštećeni dalekovodi su obnovljeni, prenosi agencija RIA Novosti. Posljednjih dana Moskva i Kijev međusobno se optužuju za granatiranje nuklearne elektrane Zaporožje, koja se nalazi na teritoriji koja je pod ruskom kontrolom. Rusija je od početka napada na Ukrajinu imala 70 do 80 hiljada ljudi koji su ranjeni ili ubijeni, saopštio je Pentagonov podsekretar za odbranu Colin Kahl, a prenio je Reuters. Pre tri nedelje direktor CIA William Burns saopštio je da Sjedinjene Države procenjuju da je Rusija izgubila oko 15 hiljada ljudi u Ukrajini, a da je ranjeno oko 45 hiljada. Uz podatke da je i Ukrajina imala velike gubitke. Ukrajina je zaustavila dotok ruske nafte u Evropsku uniju kroz južni krak sistema Družba, a u isto vreme na snagu je stupio plan o smanjenju potrošnje gasa za 15%. Sve zemlje Evropske unije, osim Mađarske i Poljske, odobrile su sporazum. Evropa će biti hladnija, mračnija i manje produktivnija. Tako glasi crni scenario za zimu, ukoliko ostanu bez ruskog gasa. Zbog toga je od danas na snazi plan Evropske komisije za vanredne situacije, kako bi se smanjila potrošnja ovog energenta. Za to vreme Poljska, koja je odbila sporazum zajedno sa Mađarskom, poručuje da ih Evropska komisija neće naterati da se povinuju novom planu. Poljska ima LNG terminale, ima ih i Španija. To znači da mogu da uvoze onaj kriogeni gas iz Sjedinjenih Američkih Država i oni će i sa te strane se obezbediti. Poljaci su juče izjavili, ako se ne varam, da nemaju nameru viškove svoje da daju bilo kome. Evropska unija zacrtala je cilj uštede od ukupno 45 milijardi kubnih metara. Građanima su savjetovali da kupe više drva i sveća, kao i da se kraće tuširaju. Također, klime više neće rasklađivati prostorije ispod 26 stepeni, a rasveta će biti uključena samo na mestima gdje je to neophodno. U međuvremenu, Ukrajina je odlučila da zavrne slavine i tako obustavi snabdevanje Mađarske, Češke i Slovačke ruskom naftom preko naftovoda Družba, a tranzit kroz Belorusiju u pravcu Nemačke i Poljske odvija se normalno. Sve ovo loše će uticati na građane. Evropljani moraju konačno da nauče kao građani da nekako se izbore sa krizama. Pazite, mi ovdje se nalazimo u situaciji da od 1990. godine imamo i ratove i krize i migrante. I ovdje su ljudi jednostavno naučili da žive i da prežive. Kod Evropljana je drugi problem. Ako im povećate cenu bilo kog proizvoda za 1%, to je za njega katarza. Jutrošnje cene su negde oko 2100 dolara za 1000 kubnih metara gasa, što je teško izdrživo za bilo koju ekonomiju. Finalni cilj uštede je priprema za potpuni prekid korišćenja gasa iz Rusije u zemljama Evropske unije. Međutim, ovakva odluka stvara i nove muke. Osim problema sa energentima, mi ulazimo u jedan veliki problem sa hranom. Tri najveće poljoprivredne zemlje u Evropi, maltene, to su Belorusija, Ukrajina i Rusija, prilično su odsečene od uobičajenih tržišta, pogotovo evropskih. Prisutna je velika tenzija, a vlada i panika zbog uticaja na ekonomiju. Zaista postoji strah da evropska ekonomija više nikada neće biti na nivou na kom je bila. Panično reaguju, a to je posledica, ajde da kažemo, malo i tog nemačkog mentaliteta. Evropa postaje jedan veliki muzej na otvorenom, svoje ekonomije zasniva prilično na uslugama. Samo gledajte što se dešavalo za vreme korona krize. Otimali su jedni drugi maske. Problemi u Evropi počeli su još 2008. godine, kada je Uniju zahvatio talas migranata. Zatim se desila korona, tokom koje je načeta ekonomija, posle čega je usledio i rat u Ukrajini. Odluka o smanjenju gasa na snazi je u 27 zemalja i trajaće do kraja marta sljedeće godine, a procena je da će Evropa uspešno pregurati zimu.
Srđan Kuvekalović, televizija Pink. Ništa ne prihvataju sankcije.